Društvo za borbu protiv šećerne bolesti opštine Bečej u četvrtak 29. septembra sa početkom od 10.30 na Trgu oslobođenja organizovaće tradicionalnu 14. manifestaciju Bečejska staza zdravlja BEST. Program će u 10.45 otvoriti trke učenika nižih razreda osnovnih škola, nakon čega sledi proglašenje pobednika i dodela nagrada. Staza zdravlja je osmišljena tako da bude interesantna svima, znači od 7 do 77, odnosno prvo će biti trke dece na 50 metara, to će učestvovati deca od 1. do 4. razreda naših osnovnih škola, naravno po njihovoj želji. Biće i svake generacije, znači svakog godišta, 5 devojčica, 5 dečaka, znači to bi bilo 40 škole. To je ukupno maksimalno bilo 160, znači tu dolaze deca, dolaze njihovi navijači, dolaze roditelji, babe, tetke, jeli stariji, i zato kažemo to je promocija fizičkih aktivnosti, da od malena nauče da treba da se bave time. Od 12 do 16 časova bit će sprovedeno merenje nivoa telesnog pritiska, nivoa šećera u krvi, visine i izračunavanje indeksa telesne mase uz savete lekara, nakon čega učesnici kreću na put Bečejske staze zdravlja. Također je važno da građani znaju da će se promovisanje fizičkih aktivnosti održati bez obzira na vremenske uslove, te da je preporuka da se obuku adekvatno vremenskim uslovima. Na manifestaciji će biti i neizbježno osveženje i degustacija zdravih jabuka, koje će i ovog puta donirati Turinka iz Turije. Mi ćemo tu promociju uraditi bez obzira na veličinu i brojnost posetilaca, znači trka će biti. Ljudi, Bečejci su naučili da to, pošto trajemo, da jedva čekaju da se to organizuje, i mi očekujemo da će to biti i ove godine podržano kao i do sada. Manifestaciju BEST 2022 podržali su opština Bečej, Gradsko pozorište Bečej, Dom zdravlja Bečej, brojni privrednici, učenici i nastavnici nižih razreda bečejskih osnovnih škola, kao i svi ostali učesnici.